šta je bila ideja i šta se to dešavalo na sjednici federalne vlade. Mi zna da je bila zakazana danas redovna sjednica koju smo prolongirali i održavamo hitnu sjednicu na kojoj smo, pored ostalog, imali centralnu tačku, informaciju, usmenu od strane federalnog ministra unutrašnjih poslova i po ovlaštenju direktora, vršioca dužnosti direktora Federalne uprave policije gospodina Munjića o sigurnosnoj situaciji u Federaciji Bosne i Hercegovine. Zašto? Dakle, jednostavno, svima je poznato trenutna situacija koju imamo kad je u pitanju i politička, a što sigurno ima reperkusije na sigurnosnu situaciju u cijeloj Bosni i Hercegovini. Naravno, fokus federalne vlade je bio danas na federaciji sa jasnim osvrtom i na ono što se odnosi na cijelu Bosnu i Hercegovinu. Želja nam je bila, dakle, da dobijemo informaciju, da vidimo gdje smo i da i kroz tu informaciju i na kraju kroz ovu preskonferenciju pokušamo poslati neke poruke građanima Federacije Bosne i Hercegovine prije svega, ali i građanima u cijeloj Bosni i Hercegovini. Jasno je da je odlukom visokog predstavnika o proglašavanju izmjena izbornog zakona u kome jedan dio izmjena stupa na snagu, onaj dio koji se odnosi na tehničke izmjene stupa na snagu 8 dana od dana objavljivanja na stranici OHR-a, odnosno sutra dan od dana objavljivanja u službenom glasniku, pa pretpostavljam koji rok prvi dođe. I drugog dijela izmjena izbornog zakona kome je prolongiran početak primjene, ostavljajući neki rok i mogućnost partnerima na državnom nivou da se dogovore i da donesu izmjene tog izbornog zakona koje bi onda uvažile i imale prednost u odnosu na ono što je proglasio visoki predstavnik. Slijedom toga imamo danas događanje u Narodnoj skupštini Republike Srpske, vanrednu sjednicu, za koju ipak želim na neki način reći da je dobro kako i Narodna skupština Republike Srpske ipak danas nije uvrstila i nije razmatrala nacrt zakona, izbornog zakona Republike Srpske. Iako sve ono što smo čuli i ne može se baš ocijeniti da dobrim. I mi smo sa aspekta vlade federacije željeli da pokažemo svoj dio odgovornosti i sagledamo stanje koje imamo. Moram reći da kroz ovu diskusiju koju smo imali ne možemo reći da smo zadovoljni činjenicom da se povećao u ovom nekom izvještajnom periodu broj ubistava, krivičnih djela sa posljedicom ubistva i jednostavno to je nešto na što želimo da ukažemo i što tražimo da u ovom narednom periodu koji je pred nama intenziviramo aktivnosti kad su u pitanju i federalna uprava policije, ministarstvo unutrašnjih poslova, ali i kantonalna ministarstva unutrašnjih poslova i kantonalne uprave policije, te pogotovo sa nekih drugih narušavanja sigurnosnih aspekata, pogotovo kad su u pitanju ovi reakcije sukobi navijača ili navijačkih grupa ili već kako ćete to nazvat, neko kaže huligana ili koga već. Sagledali smo tu informaciju, dobili celovitu informaciju i otprilike donijeli nekoliko zaključaka. Prije svega da smatramo kako i kantonalno ministarstvo i federalno ministarstvo unutrašnjih poslova i federalna uprava policije daju i ulažu ogromne napore u skladu sa svojim nadležnostima i ovlaštenjima kako bi sigurnosnu situaciju u federaciji digli na određeni nivo i zadržali na tom nivou i tražimo od njih da to u narednom periodu još intenziviraju i urade sve što je u njihovoj nadležnosti da to bude na najvećem mogućem nivou. Pozvali smo također Federalno ministarstvo unutrašnjih poslova i Federalnu upravu policije da u koordinaciji i saradnji sa kantonalnim ministarstvom i kantonalnim upravama policije svako i svoje nadležnosti, ali i zajedno u koordinaciji djeluju na otkrivanju, sprečavanju, procesuiranju svih krivičnih djela kad je u pitanju
Federacija Bosne i Hercegovine kako bi dakle tu sigurnosnu situaciju zadržala na nekom zadovoljavajućem nivou. Po svim parametrima koje rade agencije, ministarstva i uprave, ne može se ocijeniti i reći kako je sigurnosna situacija u Federaciji Bosne i Hercegovine loša, ali sigurno da smo spremni i tražimo da je dignemo na najveći mogući nivo. Moram reći, i to je nešto što sam odgovarao i na jedno od pitanja na jednom panelu u inostranstvu, prema izvještaju, posljednjem izvještaju specijalnog predstavnika Ujedinjenih nacija, kad je u pitanju sigurnost na Zapadnom Balkanu, Bosna i Hercegovina spada u zemlju sa niskim procentom opasnosti od terorizma i ugrožavanja stanovništva Bosne i Hercegovine i Federacije Bosne i Hercegovine. Također smo se u ovom dijelu referisali i na inicijativu zastupnika u predstavničkom domu i zadužili Federalno ministarstvo unutrašnjih poslova i Federalnu upravu policije da do naredne redovne sjednice vlade federacije pripremi i pisanu, pored ove usmene informacije, o stanju sigurnosti na području Federacije Bosne i Hercegovine, koji će vlada razmotriti i proslijediti prema parlamentu federacije radi razmatranja i donošenja zaključaka od strane parlamenta federacije. S ovog aspekta želimo dakle da pošaljemo vrlo jasnu poruku građanima Federacije Bosne i Hercegovine, da vlada i resorna tijela rade sve što je u našoj moći kako bi sigurnosna situacija bila stabilna i dobra. Cijenimo da nema nikakvog razloga za to da za bilo kakvu strah ili paniku i da ćemo u ovom periodu koji je pred nama činiti također sve da se to smiri. Također, vrlo jasno želimo poručiti i građanima i našim partnerima i zastupnicima u Narodnoj skupštini Republike Srpske, zastupnicima na drugim nivoima, kako će vlada Federacije Bosne i Hercegovine ostati potpuno opredijeljena i predana radu na izvršavanju obaveza na evropskom putu Bosne i Hercegovine. Nije nam drago zbog ovog problema koji se pojavio na tom političkom nivou, ali ćemo mi sa svoje strane i dalje, kako smo to i do sad radili, i izvršavati svoje obaveze i biti ti koji će tražiti kroz formu razgovora, dogovaranja i kompromisa da idemo dalje i da izvršavamo svoje obaveze na evropskom putu. Evo, to je nešto što smo do sad kroz ovo imali. Naravno, morate shvatiti da neke stvari nisu za javnost o kojima smo i raspravljali, koje smo imali priliku čuti i od ministra i od direktora Federalne uprave policije, ali evo, s ovog aspekta, dakle, želimo reći da stvarno oni čine sve zajedno i zaista želim pohvaliti i tu koordinaciju koju imaju sa ministarstvima unutrašnjih poslova i komesarima uprava policije na kantonalnim nivoima, da oni iz svoje ugla čine sve kako bi ova situacija ostala ovakva stabilna i pod kontrolom kad je u pitanju Federacija Bosne i Hercegovine.